Stihove koje je napisao i poklonio pokretu Ljubivoje Ršumović, himna su poljoprivrednika, privrednika, pčelara, agronoma, vinogradara, kao i naučnika, inženjera, zdravstvenih i prosvetnih radnika i mnogih drugih okupljenih u pokretu Bogata Srbija. Došlo je vreme da poljoprivrednici i privrednici uzmu stvar u svoje ruke, ocenio je na osnivačkoj skupštini predsjednik Bogate Srbije, Zaharije Trnavčević. Ovde u sali ima ljudi koji su za ovih nekoliko godina postigli i pokazali da je moguće da se na našem prostoru postignu rezultati kakvi su u Evropskoj uniji. Nažalost, broj takvih je veoma mali, a naš je cilj da pretegnu oni koji su podigli nivo proizvodnje i produktivnosti na evropski nivo. Ja vas podsjećam da je jedna, bilo koja zemlja, bogata onoliko koliko su produktivni njeni građani. Pokret Bogata Srbija namerava da na narednim izborima postane parlamentarna stranka toliko jaka da će uticati i na sastav vlade. Mi želimo da buduća vlada, dakle, ima i strategiju, veći agrarni budžet, da vodi računa o paritetima cena, da ima i jeftine kredite sa niskim kamatnim stopama, da pomogne i brže ujedinjavanje poljoprivrednika. 400.000 ima poljoprivrednika danas koji su registrovani, a tek možda 10% imaju prilike da budu članovi nekih zadruga. Pored izbora predsjednika i rukovodstva pokreta, na osnivačkoj skupštini je usvojen program i statut. Sledi prikupljanje potrebnih 10.000 potpisa za upis u registar političkih partija, odnosno osnivanje 76. stranke na političkoj sceni Srbije.